Evo, po drugi put se održao memorijal u Dušanu Dule Hirk, svoje posvećeno ovom preminulom apatinskom futbaleru. Ove godine učestvovala kao i prošla, eto, samo dve ekipe, ekipa Dušan 1964 i ekipa Fudbalskog kluba Terkoš, kojom se ovom prilikom neizmjerno zahvaljujem za učestvovanje. Još dve ekipe su najavile učestvovanje, ali eto, nažalost, jedna ekipa zbog smrtnog slučaja nije je na kraju odustala od samog takmičenja. Krajnji rezultat je bio 5-3 za ekipu Terkoša. Tako da, što se tiče samog Dule, ta Dule je rođen u Apatinu 4. novembra 1964. godine. Svoju fudbalsku karijeru počeo u Jedinstvu Saribareva, nastavio u Apatinskoj mladosti koja je bila kruna njegove karijere, a zatim je karijeru završio u fudbalskom klubu Partizan iz Kupusine. Polagao je za fudbalsku sudiju, igrao je na brojnim turnirima u malom fudbalu, igrao je u tokom karijere, najviše na poziciji desnog beka i nosio dres sa brojem 7. Nažalost, 17. decembra 2013. godine u posljedici srčanog udara na radnom mjestu nas je napustio za sebe, ostavio sina Dušana i ćerke Suzanu i Bojanu. To je to.